بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga braćo muslimani, dragi sestre muslimanke, dragi postači, mjesec Ramazan je mjesec ulaska u džennet. Sve jedan vjernik, sve jedna vjernica priželjkuju da uđu u džennet, da im se Allah subhanahu wa ta'ala smiluje i da im dopusti da uđu u džennet. A u mjesecu Ramazanu ulazak u džennet je i tekako olakšan. Sva džennetska vrata su otvorena. Kako je došlo u hadisu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kada nastupi mjesec Ramazan, kada nastupi prva ramazanska noć, sve džennetske kapije se otvaraju i tokom mjeseca Ramazana ni jedna od njih se ne zatvara. I kada nastupi prva ramazanska noć, sve džehennemske kapije, kapije džehennema se zatvaraju i ni jedna od njih se ne otvaraju tokom mjeseca Ramazana. Zato, dragi brate muslimanu, sestro muslimanko, požurimo ka džennetu. Požurimo sa svojim dobrim djelima, da umilostivimo svoga gospodara, da postignemo njegovu milost, pa da nam dozvoli da uđemo u džennet. Ovom prilikom spominjem nekoliko opisa dženneta, nekoliko kuranskih ajeta i hadisa koji govore o džennetu, džennetskim uživanjima i stanovnicima dženneta, moleći Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini jednim od njih. Džennetska hrana je stalna i neprekidna. Uvijek će je biti. Nikada stanovnik dženneta neće ostati bez hrane. I to kakva hrana? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala ukuluha da'im. A džennetska hrana je stalna, neprekidna, nikada je neće nestati. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallame kaže doista će stanovnici dženneta jesti i piti u džennetu, a neće pljucati, niti će obavljati nuždu, niti će sliniti. Šta će biti sa hranom? Upitan je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Hranu koju pojedu, šta će biti posle s njom? Rekao je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam dah i znoj poput mirisa mošusa. To jest hrana i piće izlazit će na znoj, u vidu znoja i u vidu daha, a taj znoj će mirisati kao miris mošusa, a tesbih i tahmid će izgovarati kao što udišu i izdišu zrak. Također poslanik sallallahu alaihi wa sallame kaže prva hrana koju će jesti stanovnici dženneta bit će jatra kita. Dakle, džennetska hrana stalna, posebna, uvijek će je biti. I ono što vjernici, stanovnici dženneta pojedu od hrane, ona će izlaziti kroz njihov znoj, a taj znoj će opet najljepše mirisati, poput mirisa mošusa. Allahu akbar. Kroz džennetske bašće teku raznovrsne džennetske rijeke koje nemaju svojih korita, koje samo teku kroz bašću, teku kroz džennete. I stanovnici dženneta će te džennetske rijeke moći sebi da svrate kako god oni hoće, da budu u njihovim blizinama. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala govoreći u suri Muhammed o tim raznovrsnim džennetskim rijekama, kaže مَثَلُ الْجَنَّةِ الَّتِي وَعِدَ الْمُتَّقُونَ Primjer dženneta koji je obećan bogobojaznim vjernicima. Kakav je njegov primjer? Šta to ima u džennetu? Kaže Allah jalla wa ala fiha anharum min ma'in ghayri asin. U njemu u džennetu ima rijeka od neustajale vode. Rijeka od neustajale vode. Wa anharum min labanin lam yataghayyar ta'muh. I ima rijeka od mlijeka čiji se ukus i okus ne mijenja, ne promijenjena ukusa. Zatim wa anharum min khamrin ladzatin lish-sharibin. I ima rijeka od vina koje će biti pitke za one koji ga budu pili. Budu pili to vino ili budu pili vodu, tu vodu, odnosno vino iz tih rijeka od
njega neće ih zaboljeti glava, niti će osjećati mučninu. Wa anharum min asalin musaffa, i bit će rijeka od procijeđenog meda, od čistog meda. Allahu akbar. Dakle, u džennetu ima rijeka koje će biti od neustajale vode, rijeka od mlijeka, nepromijenjenog ukusa, rijeka od alkohola, od vina, od kojeg glava neće boljeti, koji će biti ukusno, pitko za one koji ga piju, i također rijeka od procijeđenog meda. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao je u hadisu: kada molite Allaha subhanahu wa ta'ala za džennet, onda ga molite za džennetu Firdaus. Onda ga molite za džennetu Firdaus, a to je najuzvišeniji predio dženneta i najvrijedniji, najbolji kod Allaha subhanahu wa ta'ala dio dženneta. Kaže: kada molite Allaha subhanahu wa ta'ala za džennet, molite ga za džennetul Firdaus. Doista je on sredina i njegov najuzvišeniji dio dženneta. Iznad njega je arš milostivoga, arš Allaha subhanahu wa ta'ala, iz njega izviru džennetske rijeke. U hadisu kojeg nam prenosi Muavija ibn Hajd radijallahu ta'ala navodi se da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: doista u džennetu ima more od vode, ima more od meda, more od mlijeka i more od alkohola, i odatle iz tih mora teku rijeke i odatle potiču sve rijeke. Žene stanovnika dženneta su hurije. Džennetske žene su hurije, čiste od svake mahani, od svakog nedostatka, od svake manjkavosti. Allah subhanahu wa ta'ala na mnogim mjestima u Kur'an i Kerimu, govoreći o džennetskim uživanjima i stanovnicima dženneta, spominje pa kaže: wa azvađum mutahara, i njihove žene će biti čiste. I njihove žene će biti čiste. Dakle, žene hurije, džennetske žene, bit će čiste od svake manjkavosti, i tjelesne i, dakle, duševne, odnosno, jeli, ponašanja, bit će prelijepog, neće govoriti ružne riječi, neće nedolično se ponašati, jeli, i slično, a i, jeli, bit će skladno na najljepši mogući način stvorene. U hadisu kojeg prenosi Ebu Hureyre radijallahu ta'ala, Allahu poslanik alaihi salatu wasalam, govoreći o džennetu i džennetskim uživanjima, kaže za stanovnike dženneta: njihove žene su hurije. U drugom hadisu koga nam prenosi Enes ibn Malik radijallahu ta'ala, Allahu poslanik alaihi salatu wasalam kaže: kada bi jedna od dženneskih žena samo malo izvirila na dunjaluk, pogledala na zemlju, osvijetila bi prostor između dženneta i zemlje. Sav prostor između dženneta i zemlje bi osvijetlila i ispunila bi ga mirisom. Doista je njen pokrivač na glavi hurije, na glavi džennetske žene, bolji od dunjaluka i svega što je na njemu. Allahu akbar. Kada bi samo jedna hurija malo izvirila i pogledala na zemlju, osvijetila bi cijeli prostor, ispunila svjetlom od dženneta do zemlje i ispunila ga također mirisom. Samo njen veo na njenom licu vrijednije od dunjaluka i svega što je na njemu. Allahu akbar. U džennetu, i pored svih opisa, prelijepih opisa i prelijepih uživanja, nisu to samo opisi, puke priče, kazivanje i slično. Ne, to je suština, to je puka istina, sušta istina. Sve to doista postoji u džennetu. U džennetu i pored svega toga ima ono što oko nikada nije vidjelo. Uho i pored slušanja svih ovih brojnih opisa nikada za slično nije čulo, niti je čovjek ikada o tome razmišljao. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: udhulu l'jannata antum wa azvađukum tuhbarun. Uđite u džennet, vjernici, vi i vaše supruge. Uđite u džennet, radosni. Yutafu alihim bisihafi min zahabin wa akvab wa fiha ma teštahihil anfus wa taladzul a'yun. Uđite, o vjernici, vi i vaše supruge, u džennet radosni. U džennetu bit će služeni u tanjirima, posudama od zlata i srebra, wa fiha ma teštahihil anfus. I u džennetu će imati ono za čim njihove duše poželi, i ono u čemu se nalazi slast njihovih očiju. Dakle, u džennetu će
biti svega. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, Allah subhanahu wa ta'ala je rekao, dakle hadis kutsi, svojim dobrim robovima pripremio sam ono što oko nije vidjelo, niti je uho čulo, niti je ikada to na um palo čovjeku. Ebu Hurajre radijallahu ta'ala kaže, upitali smo Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam ili rekli smo Allahovom poslaniku, pričaj nam o džennetu, pričaj nam kakav je džennet. Pa je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao, kod džennetskih građevina jedna cigla je od zlata, a druga od srebra. Malter je od mirisnog mošusa, šljunak je od bisera i dragog kamenja, a pod je od šafrana. Ko uđe u njega, ko uđe u džennet, vječno će uživati i nikada nikakve tegobe neće osjetiti. Život će lijepo provoditi, živjet će vječno i nikada neće umrijeti, njegova odjeća nikada se neće pohabati, niti će njegova mladost ikada proći. Stanovnici dženneta, u džennetu će imati prelijepe stanove, prelijepe kuće, zgrade, odnosno dvorce. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, wa'ada Allahu al-mu'minina wal-mu'minati jannatin tajri min tahtiha l-anhar khalidina fiha wa masakina tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala je obećao vjernicima i vjernicama džennetske bašće kroz koje rijeke teku, u njima će vječno boraviti i u njima će imati prelijepe zgrade, prelijepe dućane. Imaće prelijepe na stambe, tamo gdje će jeli stanovati, prelijepe dvore. Ebu Musa radijallahu ta'ala prenosi da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao, doista će vjernik u džennetu imati šator od izdubljenog bisera. Jedan ogromni biser biće izdubljen i to će biti šator vjernika. Kaže, imaće šator od jednog izdubljenog bisera čija će dužina biti 60 milja. Allahu akbar. U njemu će vjernik imati žene koje će obilaziti tako da jedna drugu neće vidjeti zbog ogromnog tog dvorca od izdubljenog bisera. Prostor koji je u džennetu koliko zahvata samo jedan bič ili jedan luk od strijele vrednije od dunjaluka i svega što je na njemu. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, doista mjesto koliko zauzima jedan luk nekoga od vas ili njegov bič u džennetu ili samo koliko zauzimaju stopala jednog od vas, koliko zauzimaju mjesta u džennetu, to je vrijednije od dunjaluka i svega što je na njemu. U džennetu ima pijaca na koju će stanovnici dženneta odlaziti svakog petka i kada se budu nalazili na toj pijaci, puhnuće vjetar, povjetarac i njihova ljepota će se povećati. Proljepšat će se, pa kada se vrate svojim porodicama, porodice će primijetiti da su im se njihovi supruzi, muževi vratili još ljepši, a također i oni će zateći svoje supruge još ljepšim. U džennetu, pored svih ovih opisa, pored svih ovih uživanja, ima najveće uživanje. Postoji najveće uživanje, kojem ništa nije ravno, a to je gledanje u plemenito lice Allaha subhanahu wa ta'ala. U hadisu kod imama Muslima, hadisu Suhejba radijallahu ta'ala spominje se da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao, kada stanovnici dženneta uđu u džennet i stanovnici vatre u vatru, reći će se, o stanovnici dženneta, Allah subhanahu wa ta'ala vam je nešto obećao i sada želi da vam to svoje obećanje ispuni. Pa će reći, kakvo je to obećanje? Zar nam naša djela nije učinio teškim, naša dobra djela, zar nije učinio teškim na našoj vagi? Zar naša lica nije proljepšao, zar nas nije uveo u džennet, kakvo je to uživanje? Allah subhanahu wa ta'ala tada podignuće svoj zastor, svoj veo. Allah subhanahu wa ta'ala podignuće zastor koji ga je pregrađivao između njega i njegovih robova, pa će gledati u njegovo plemenito lice i ništa ljepše im neće biti dato u džennetu od gledanja u plemenito lice Allaha jalla wa'ala. Ebu Sa'id al-Hudri radijallahu ta'ala prenosi da će tada Allah subhanahu wa ta'ala reći o stanovnicima dženneta, ja sam vam dao svoje zadovoljstvo, ja vam poklanjam svoje zadovoljstvo i nikada se više na vas neću rasrditi. Dragi brate, muslimanu, sestro, muslimanko, žudimo za ovim džennetom. Žurimo u ovom mjesecu Ramazanu, ali i nakon njega, s dobrim djelima, da umilostivimo svoga gospodara kako bi nam se smilovao i uveo nas u ovakve džennetske bašće i džennetska
uživanja. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nam olakša put dolaska do njega, Allaha subhanahu wa ta'ala, njegovog zadovoljstva i njegovih dženneta. Allaha dželle veala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alemin. Wa sallallahuma ala nabijina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.